Statistika prethodnih godina jeste ukazivala da su letnji meseci, juli i avgust, najnebezbedniji. Bilo je meseci kada je na putevima ginulo 80 ili 90, čak 118 osoba, što je zabeleženo u avgustu 2009. godine. Prošle godine taj rizik stradanja smanjen je za 40-50%. Najčešći uzroci saobraćajnih nesreća su pad koncentracije zbog zamora i velikih vrućina, vrlo često i gužvi na putevima, kao i učešće vozila koja su sporija, često neosvetljena, motokultivatori i biciklisti. Pojačana kontrola vezivanja pojaseva na zadnjem sedištu je norma koja postoji više od 20 godina. U Srbiji se godinama unazad tome nije pridavala pažnja. Istraživanje pokazuju da pojas na prednjem sedištu koristi 71%, a na zadnjem sedištu svega 4% vozača. Kazne za nevezivanje pojasa su 5.000 dinara, a ukoliko se plati u roku od 8 dana, kazna iznosi 2.500 dinara. Sigurnosnim pojasevima treba da budu vezana i deca i ukoliko nisu vezana, odgovorni su njihovi roditelji. Deca do 3 godine moraju biti u korpi.